Tek što je sinoć izabran za ministra za porodicu, omladinu i sport u vladi Srpske, Dado Dogan iz Socijalističke partije danas podnosi ostavku na zahtev predsjednika Srpske Milorada Dodika. Dogan je večeras rekao Srni da je bio osuđen na godinu dana zatvora za saobraćajnu nesreću iz 2012. godine u kojoj je kao suvozač smrtno stradao njegov drug iz detinjstva, te da je za to delo nastalo iz nehata krivično odgovarao u skladu sa propisima Srpske. Poslanici opozicije su, međutim, sinoć u Skupštini Srpske obelodanili da je Dogana pomilovala tadašnja predsjednica Srpske Željka Cvijanović brisanjem kazne zatvora iz krivične evidencije, na što je Cvijanovićeva danas ponudila svoje objašnjenje. Samo što se dočepao ministarske fotelje, za novo izabranog ministra porodice, omladine i sporta Dadu Dogana zatraženo je razrješenje dužnosti jer je osuđen na godinu dana zatvora zbog krivičnog dijela počinjenog u saobraćajnoj nesreći. Međutim, čini se da ga presuda nije mnogo oštetila i da u zatvoru nije bio, jer ga je tadašnji predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović spasila kazne, što dokazuje dokument o pomilovanju. Dado Dogan, državljanin Republike Srpske BiH, rođen 1988. godine u Jajcu, nastanjen u Pelagićevu, osuđen je presudom Okružnog suda u Doboju od 10.6.2016. godine, koja je postala pravosnažna 25.8.2016. godine, na kaznu zatvora u trajanju od jedne godine zbog krivičnog dijela ugrožavanje javnog saobraćaja iz člana 410 stav 3 u vezi sa stavom 1 Krivičnog zakonika Republike Srpske. Imenovanom se daje pomilovanje brisanjem osude. Na ovo su u samoj raspravi Dodika i Viškovića upozoravali poslanici opozicije. Kao što i to je najavio gospodin Milorad Dodik, imat ćemo nova lica, svježa lica i prije svega naravno patriote u vladi Republike Srpske u naredne 4 godine, pa iz reda tih novih i svježih lica imamo Dada Dogana. Gospodin bi trebao da bude ministar za porodicu, omladinu i sport Republike Srpske. Dobili smo ovdje jednu skraćenu verziju njegove biografije, ali ja moram da je dopunim. I to odlukom o pomilovanju osuđenog lica od strane tadašnje predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović. A Željka Cvijanović o slučaju Dogan danas kaže ovo. Nije on zatražio, ali znam o čemu govorite, zato što sam i ja vidjela sinoć određene natpise i onda provjerila stvari. Znam da nije bilo nikakvih posebnih pomilovanja, dakle u mom mandatu nije ih bilo ni za vrijeme mandata predsjednika Dodika i znam da smo jedan ili dva slučaja imali molbe da se brišu iz evidencije da bi mogli da se prijave na određene konkurse i zasnuju radni odnos i da su na osnovu i prethodno također, to se nikada radi samo inicijativno, nego prethodno su bile dva pozitivna mišljenja i to sam sinoć provjerila, dakle i Ministarstvo pravde, ali isto tako mislim da je u pitanju Okružni sud u Doboju koji je dao pozitivno mišljenje da se može ići u tu vrstu, dakle olakšica da se briše iz evidencije da bi se lice moglo prijaviti i konkurisati da bi dobilo određeno radno mjesto. Tako je ovaj novo izabrani ministar proveo samo nekoliko sati uživajući zvanje ministra, a smjena je zatražena i prije nego što je zakoračio u zgradu vlade. Ako je suditi po ovome, postavlja se pitanje šta možemo očekivati od ostatka novog saziva vlade. Premijer Višković u novi mandat krenuo je sa novim obećanjima. Mi ćemo po formiranju vlade napraviti akcioni plan u okviru rada vlade gdje će biti tačno definisani nosioci, tačno definisani rokovi i to ćemo kvartalno na sjednicama vlade analizirati šta smo uradili, šta nismo uradili i šta treba da radimo. Nova vlada, stara škola, isti način rada, bez borbe protiv korupcije, bez borbe za stanovništvo. To je ono što nas očekuje u naredne 4 godine, istakli su u opoziciji. Skup, jedan baš i bozuk poslušnika, marioneta, Vojin Mitrović je postao ministar neposredno pred početak sjednice, a kako nam je na kolegijumu i konsultacijama prije Skupštine potvrdio gospodin iz ove Banjčevog MPS-a, pustili su niz vodu Dika Cetinovića jer je Vojin Mitrović ucjenjivao da će napustiti SNSD i da će praviti njima probleme. Dakle, vlada koja je nastala na ucjenama, međusobnim trgovinama, korupciji. Ako ste detaljno pratili ekspoze premijera, onda vidite da je to copy-paste dokumenta iz 2018. godine, tako da imamo jednu situaciju da imamo novog starog premijera
sa vrlo mršavim rezultatima u prethodnom mandatu, tako da nam apsolutno ne ulijeva povjerenje da će se bilo šta značajnije promijeniti u naredne 4 godine. Nova vlada i novi stari premijer nisu imali vremena ovaj put da se pozabave o najbitnijim temama za stanovništvo, kažu u opoziciji. Šta da očekujemo? Ni riječi nismo čuli o inflaciji, kako planiraju suzbiti inflaciju, kako misle pomoći najugroženijim kategorijama stanovništva. Apsolutno niti jednu riječ premijer Višković nije izgovorio o tome. Slučaj imenovanja Dogana na mjesto ministra dovodi u pitanje informisanost premijera o kandidatima koje je predložio za ministre ili je Dogan svjesno postavljen na tu poziciju, nadajući se da njegova kriminalna prošlost neće biti objelodanjena.